proizvodnje, agrarnu privredu. U tom smislu treba i nastaviti i dalje razvijati ovaj kraj, koristeći prednosti ovog područja za određenu vrstu proizvodnje koja se može koristiti i za potrebe prehrambeno-prerađivačke industrije u Republici Srpskoj. To nam je jedna od važnih smjernica koju ćemo u narednom periodu ovdje zastupati i boriti se da se na bazi toga podupire razvoj ovoga područja. Ovdje su vrijedni ljudi koji su dosta toga i do sada u tom smislu radili, ali očito je da je neophodna snažnija koordinacija republičkih institucija i republičkih programa koji će podupirati ovakvu vrstu proizvodnje. Također ovdje imaju neki drugih mogućnosti, kao što ovdje imaju jednu koncesiju za eksploataciju vrlo kvalitetnog kamena, ali je to neuređeno područje i neorganizovana proizvodnja. Ja ću se potruditi i pomoći da u narednom periodu ta proizvodnja bude razvijena i da zaživi i da od te djelatnosti određenu vrstu naknade kroz postupku trajanja koncesije ide kao prihod i budžetu ove opštine. I naravno da se u okviru toga zaposli određeni broj ljudi. Također ćemo i druge djelatnosti ovdje zajedno sa onima koji već posluju na području ove opštine podupirati, posticati i pomagati da se te privredne aktivnosti razvijaju. Dakle, suština jeste u jačanju ekonomije, u razvoju ekonomskih sposobnosti ovoga područja, a istovremeno ostajemo privrženi onoj od ranije našoj aktivnosti i politici, to je naš princip sveopšte narodne solidarnosti, borba da ono što je u sferi socijalnih potreba bude na kvalitetan način zastupano, predstavljeno i da se osjeti i ovdje u samoj opštini ta vrsta socijalne odgovornosti pri vođenju opštinskih poslova, kao i povezanost institucija Republike sa ovom opštinom koja će brinuti o socijalnoj pravdi na ovom području. Mi smo ovdje i u ranijem periodu bili prisutni, davali svoj maksimalni doprinos razvoju i izgradnji ove opštine i nastavit ćemo takvu politiku da vodimo i dalje jer socijalisti srpskog grada. Da, sve cilj osna kao